a krajem prošle sedmice stavljena je tačka na 28. ramazanski turnir u malom fudbalu, koji je po opštoj oceni nadmašio sva očekivanja. Na glavnom turniru i silver takmičenju Petlića, Cicibana i Poletaraca nadmetalo se preko 130 ekipa iz Novog Pazara, okolnih opština i Crne Gore. Čelni ljudi novopazarskih sportskih institucija početkom marta objavili su da će tradicionalnoj manifestaciji koja je bila na stand-by-u od 2017. pokušati da vrate stari sjaj. U tom trenutku bilo je mnogo neizvestnosti, a nekoliko dana posle spuštanja zavesi i sumiranja utisaka organizatori su svesni da su uradili pravu stvar. Raduje ih više nego pozitivna reakcija svih učesnika i brojne publike, pa veruju da će naredne godine turnir biti još masovniji, ali i kvalitetniji. Vidimo zadovoljstvo kod svih učesnika, kod publike, zaista jedno veliko osveženje za jednu manifestaciju i vrstu sportske aktivnosti kao što je ramazanski turnir. Zasigurno posle svega možemo reći da ova manifestacija će ući u kalendar svih takmičenja, da će nastaviti onu tradiciju koja je započeta pre mnogo godina. Posebno nam je zadovoljstvo što možemo da kažemo da će ovo biti najmasovnija i jedna od najkvalitetnijih sportskih manifestacija koja se tiče fudbala u samom regionu, u našem okruženju. Jako nam je bitno što smo imali veliki broj ekipa iz opština i gradova oko Novog Pazara, kao i ekipe iz Crne Gore, što sam turnir okarakteriše kao međunarodni turnir. Trudit ćemo se da izvučemo pouku iz svih nedostataka koje su bile turnira, koje su zaista bile neprimetne, jer svi vidimo da komentarišu na pozitivan način ovaj turnir. Mi možemo biti izuzetno zadovoljni kako kvantitetom, tako i kvalitetom ekipa na samom ramazanskom turniru. Imali smo preko 130 ekipa ako uračunamo i silver kategoriju, što prelazi preko 1600 učnika na samom turniru, ali ako uzmemo u obzir i trenere, vođe i sponzore sami ekipa, sigurno preko 2000 ljudi je bilo direktno ili indirektno uključeno u samu organizaciju ramazanskog turnira. Kao što sam rekao, možemo biti zadovoljni kao tehnička organizacija. Uvidjeli smo neke nedostatke koji su bili tokom ramazanskog turnira. Trudit ćemo se da sve to u nekom narednom periodu otklonimo, da updateujemo sam sistem i da unapredimo ramazanski turnir, da iz godine u godinu on bude sve bolji i bolji. Iskusni jas sa futsal terena Elvedin Sadović komentariše takmičenje sa aspekta čoveka iz organizacionog odbora, višestrukog učesnika, ali i ovogodišnjeg šampiona u najjačoj konkurenciji s obzirom da je branio boje tima RD Bau. Posebno ga raduje sjajan ambijent i tokom četiri sedmice hiljade ljudi na tribinama, među kojima je bilo mnoštvo žena i dece. Smatra da je mnogima postavljen ozbiljan domaći zadatak. Bilo je veoma zanimljivo i atraktivno i da se posmatra i da se učestvuje. Eto, na kraju se ispostavilo da smo mi osvojili, što mi je izuzetno drago, čini me srećnim. Onda eto, čestitao bi svim učesnicima koji su bili tu i pokazali su izuzetan jedan sportski duh i karakter. Ovaj turnir ne trajao neki ostali od nedelju do 10 dana, ovo je baš malo duže, skoro 30 dana traje, tako da nije baš bilo lako sve to uklopiti i odraditi onako kako treba, da smo sveli faktički incidente na neki minimum, da je sve bilo u sportskoj atmosferi. Takmičenje na glavnom turniru odvijelo se u 11 starosnih kategorija uz još 6 koji su odmerili snagi u okviru silver takmičenja.